Ratari u Brčko distriktu uveliko su ušli u žetvu pšenice, iako i oni čekaju na podsticaje. Da stvar bude gora, ni otkupna cijena žita im ne odgovara. U Brčko distriktu u toku je žetva pšenice. Poljoprivrednik Drago Novaković pšenicu vrši na 20 hektara. Kaže, ove godine imaće za oko 30% manje roda nego lani. Podbacio je i kvalitet pšenice, a ni otkupna cijena nije zadovoljavajuća. Negdje oko 30 maraka po jednom metru. Da li će biti gore dole, ne znam ni sami ni mi. Pa nije niko zadovoljan sa tom cijenom ispod 35 plus neka premija da bude realna bi cijena trebala biti 60 maraka po jednom metru, pa da bi se nešto poljoprivredni proizvođači mogli i da uklope, možda da im nešto i ostane ovako. Samo smo radili maltene džaba. Poljoprivrednike u distriktu muče i neredovni podsticaji. Za ovu godinu ih nisu ni dobili. Prijedlogom budžeta za ove namjene planirano je 7,5 miliona maraka. Poljoprivrednici traže još 1,2 miliona. Nekada smo znali naplaćivati podsticaje za pšenicu u februaru, martu. Evo, vršujemo pšenicu, a još podsticaja nema. Za ovu godinu je poznato da je proces usvajanja budžeta još u toku i mi smo spremni odmah nakon usvajanja budžeta krenuti u proces donošenja pravilnika, odnosno i realizacije pravilnika za podsticaje u 2016. godini. Na području distrikta pšenicom je zasijano 3000 hektara površine. Zavisno od kvaliteta zemlje i primjene agrotehnike, prinosi se kreću od 2,5 do 5 tona po hektaru. Pšenicu je, kažu poljoprivrednici, teško proizvesti, a još teže prodati. Godinama se snalaze kako znaju i umiju, jer u distriktu nema organizovanog otkupa. Posao im dodatno otežava i prevelik uvoz pšenice, zbog čega mnogi ratari razmišljaju i da smanje proizvodnju. Za ATV iz Brčkog, Maja Kovačević. Dobre vijesti stižu iz Fonda